Predstavnici Demokratske stranke Srbije i Pokreta Dveri predali su izbornu listu Dveri DSS opštinskoj izbornoj komisiji. Demokratska stranka Srbije nastavlja svoju borbu za demokratiju u našem društvu, poštovanje prava i zakona, poštovanje ustava i što je najvažnije suverenitet države Srbije u odnosu i na istok i na zapad. Na lokalu mi ćemo se truditi i boriti da mnogo veće povlastice i mnogo veće prava dobiju naši lokalni privrednici i poljoprivrednici, što je najvažnije, i da se boriti također da se zdravstveni sistem u Obrenovcu unapredi, jer smatramo da je zdravstveni sistem na veoma niskom nivou, pogotovo zdravstveni radnici koji nažalost su prebukirani poslom, a ne mogu da stignu sve, i mi ćemo se truditi da broj lekara i specijalista bude uvećan kako ne bi naši ljudi morali da idu čak u Beograd da se leče. Također vrlo bitna stvar nam je obrenovačko školstvo i ja smatramo da i tu ima mjesta da se izvrše neke promjene kako bi se unapredilo školstvo u Obrenovcu, pogotovo položaj nastavnika koji je po nama najgori u zadnjih 30 godina. Nadamo se da će građani Obrenovca da nam pomognu ovim našim nastojanjima i da ćemo zajedno uspjeti da postignemo uspeh i da pokrenemo konačno naš grad. Ono zašto će se naša koalicija posle izbora zalagati, to je promovisanje porodičnih vrednosti. Dakle, mi smo jedina politička organizacija koja je na prvo mjesto stavila porodične vrednosti. Dakle, pomoć višedetnim porodicama, samohranim majkama, mladim bračnim parovima, naročito mladim bračnim parovima koji žele da ostanu na selu. Dakle, komunikacija redovna i kvalitetna sa svim lokalnim privrednicima, preduzetnicima i sa porodičnim firmama. Pomagat ćemo mlade talente. Ono što je bitno da se kaže da će svaki odbornik Srpskog pokreta Dveri koji je kandidat za ulazak u lokalnu skupštinu morati da potpiše kodeks časti, čime sebe obavezuje da će pošteno, moralno i časno raditi svoj posao, a ne da će se voditi nekim sopstvenim ličnim interesima. Koalicija Demokratske stranke Srbije i Pokreta Dveri prikupila je 1262 potpisa.